Medija, hvala vam što ste se odazvali na poziv Teniskog saveza Bosne i Hercegovine. Kao što je Lila rekla, vezano za 2018. godinu koja je iza nas, Teniski savez Bosne i Hercegovine može biti veoma zadovoljan sa uspjesima, rezultatskim uspjesima na domaćem i međunarodnom planu, kao i na aktivnostima koje je Teniski savez imao u prošloj godini. Svakako, ako krenemo od najmlađih kategorija, možemo biti ponosni da smo prošle godine 11 reprezentacija Bosne i Hercegovine su igrali evropsko prvenstvo u kategorijama 12 do 18 godina, i djevojčice i dječaci, i da su to bilo takmičenje u pojedinačnoj i ekipnoj kategoriji. Imali smo također predstavnika nakon nekoliko godina u juniorskoj konkurenciji Dražena Petrovića na završnom masterstvu najboljih 8 igrača Evrope. Možemo biti ponosni na meteranskim igrama, jer je Teniski savez Bosne i Hercegovine, odnosno Bosansko-Hercegovački tenis, u sastavu ekipe Deja Hedžaš, Nefisa Bebeljević, osvojio srebrnu medalju na meteranskim igrama i tako povećao broj medalja za Bosnu i Hercegovinu na tom takmičenju. Što se tiče samih nastupa FED Cup prezentacije, tu je jedan standardan plasman bio opstanak u drugoj evropskoj zoni FED Cup takmičenja, a malo je nedostalo da se plasiramo u prvoj grupi gdje smo bili prije 2 godine. Davis Cup prezentacija, sami znate da je napravila veliku pobjedu u Slovačkoj na gostujućem terenu, i ta nam je pobjeda omogućila kvalifikaciju meč za svjetsku grupu, i tim plasmanom tamo smo obezbijedili da je u 2019. godini imamo isti kvalifikacijski meč u dalekoj Australiji za borbu među 18 najboljih ekipa na svijetu, u slučaju da pobijedimo Australiju. Možemo svakako biti zadovoljni razvojem samog tenisa u Bosni i Hercegovini. Organizacijski imali smo po prvi put jedan turnir tenisa Evrope u prve kategorije, to je Sarajevo Barcelona turnir, koji ima samo 10 turnira u kalendaru tenisa Evrope prve kategorije. Imali smo i standardne turnire iz tenisa Evrope ITF-a u juniorskim i seniorskim kategorijama, koje imaju već svoju tradiciju. Nadamo se da ćemo to uspjeti da održimo i u 2019. godinu. Sve je teže i teže, jer sponzori su sve veoma ih teško naći, ali također možemo istaći da su nacionalni kalendar Bosne i Hercegovine sigrao na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine u svim gradovima, od državnih prvenstava u juniorskoj i muškoj i ženskoj kategoriji, i broj juniora, odnosno takmičara u Bosni i Hercegovini se postepeno povećava, što nam daje do pravo da kažemo da tenis polako zauzma pravo mjesto u BH sportu općenito. Teniski savez uspio ove godine po prvi put organizovati pripreme za žensku najbolju ekipu. On će se desiti od 28. do 4. u Sarajevu, i to je veoma bitna stvar da bi se napravio bolji rezultat. Kao što su igračice rekle, taj dubl da se mora pripremiti, jer to po meni ključni poen, da se igraju samo 2 singla. Tako da, zbog toga nam je drago, i Teniski savez uspio smo snage da ipak obezbijedi te uslove da najbolja ženska ekipa ipak osjeti jedne mini pripreme prije odlaska koji je planiran 4. februara u Luksemburg. Selektor je, kao i do sada, Vojin Šukalo, i imat će zadatak koji je već njemu davno već povjeren. Naravno, tu će imati i dodatnog trenera, Emre Senkovića, koji će ih voditi, tako da je to ekipa koja je sasvim adekvatna da može probati obezbijediti plasman u prvu grupu. Što se tiče selektora Davis Cup prezentacije, Amer Delić će voditi ekipu u Australiji. Uspjeli smo da ovaj meč vodi Amer Delić, kao što je do sada to bilo u mogućnosti kad je on iz svojih obaveza mogao da odvoji vrijeme i da pomogne najboljim Davis Cup prezentacijom, najboljim seniorima, najboljim igračima Bosne i Hercegovine, da probaju napraviti taj, kao što su svi rekli, već historijski uspjeh koji je stvarno iz ovakvih uslova, iz Bosne i Hercegovine, to je sigurno sportsko čudo da jedna ovako mala država sa ovakvom infrastrukturom igra ovakav tenis na ovom nivou, da proba da se plasira među 18 država svijeta. Naravno, naši igrači su, kao što znate, već gore, i također 3 igrača su već gore, Džumhur, Bašić i Brkić.
Nerman Fatić će se kao četvrti igrač priključiti iduće sedmice i idu još mini delegacija od standardna ekipa sa fizioterapeutom i mini delegacija koja će pomoći da isprati i da da sve moguće uslove da se taj meč održi na nivou kako smo do sada igrali svi mečevi BHDS-ku reprezentacije. Očekujemo iza prenos na BHT1, što nam daje za pravo da će mnogo Bosanaca i Hercegovaca u jutarnjim satima gledati te mečeve i možete uživo da vidite šta će se dešavati. Oni su već nekoliko puta igrali te mečeve. Ja mislim, to će se to odlučiti, ali mislim sve zavisno od situacije kako im budu form tamo. Mislim da je Brkić i Baš, da je to jedan dubl koji je standardan. Ako se da bi se tražila taj poen, naravno svi su igrači sposobni da igraju dubl, zavisno od zdravstvenog biltena i odluke selektora, on će to najbolje da se ne miješamo u njihov dio posla. Samerom, ovo je nastavak radnje i saradnje, u principu Amer ima dosta svojih obaveza privatnih i nije mu baš lako dolaziti na desetak dana od svojih privatnih obaveza i porodice i svog posla koji tamo obavlja. Ovo je po nama najbolje rješenje, on ipak bio 60 igrač na svijetu, dobro poznaje tenis kao sport, dobro poznaje momke kojima je bio vođa jedno vrijeme u DFS-koj prezentaciji i mislim da u razgovorima koji će se desiti u direktnom Australiji, vidjet ćemo njegovo razmišljanje da li može to da se produži ili da se traži neko najbolje rješenje za atmosfer koja se već nekoliko godina koja je dobra u reprezentaciji, koja će sigurno imati sve bolju i bolju energiju i s tim bolji rezultat. Mogu ja onda, hoću ja odgovor. Ja sam prošle godine bio na Fed Cup takmičenju sa djevojkama i u principu zaključeno da je stvarno dubl veoma bitan. Postigli dva pojedinačna meča. Naše cure su spremne da sve četiri igraju taj dubl ravnopravno, tako da će vjerojatno tu zavisiti od mečeva u singlu i umora, jer su naporni meče, svaki dan se igraju, tako da će to vjerojatno zavisiti od forme samih igračica, ali mislim da su sve četiri one na istom levelu dubla i tu neće biti nekih oscilacija i da mogu isto napraviti dobru priču koja god da bude igrao.